Novi Pazar je ekonomski i kulturni centar Sandžaka. Nalazi se na 280 km južno od Beograda, na dionici starog puta koji preko Ibarske magistrale vodi prema Podgorici i Jadranskom moru. Lociran je u zvijezdastoj dolini rijeka Jošanice, Raške, Deževske i Ljudske na nadmorskoj visini od 496 metara. Okružen je visokim planinama Golijom i Rogoznom i Pešterskom visoravni. Ukupna površina sa 100 naseljenih mjesta iznosi 742 km². Njegov osnivač Isabek Isaković je podigao grad u neposrednoj blizini srednjovjekovnog utvrđenja Trgovište, poznatog pod imenom Rast. Prvi pisani dokument koji pominje Novi Pazar datira iz 15. vijeka, kada je malo vijeće Dubrovačke republike odlučilo da u njemu postavi svog konzula. To potvrđuje da je grad u to vrijeme bio već razvijen, zahvaljujući svom izuzetnom geografskom položaju, jer se nalazio na raskršću važnih puteva koji su vodili od Dubrovnika prema Nišu, Sofiji, Istanbulu, Solunu, Beogradu, Pešti i Sarajevu. O Novom Pazaru su pisali brojni putopisci, a čuveni Evlija Čelebija je u 17. vijeku zabilježio da je bio jedan od najvećih gradova na Balkanu. Ime Novi Pazar ušlo je u svjetske leksikone kao sinonim za Sandžak od 1878. godine, kada je na Berlinskom kongresu kao corpus separatum čitava regija nazvana Novopazarski Sandžak. Od Prvog svjetskog rata njegova sudbina postaje neizvjesna. Grad intenzivno slabi i gubi na svom značaju. Kasnije, izgradnjom novih puteva preko Moravsko-Vardarske doline, on postaje marginalizovan, daleko od važnih saobraćajnica i komunikacije. Početkom 17. vijeka Sloveni su naselili Balkansko poluostrvo. Jedna od najgušće naseljenih teritorija bila je dolina rijeke Raške. Lociran na ravničarskom prostoru usred Novopazarskog polja, Novi Pazar je prvobitno bio zamišljen kao baza za dalje prodiranje Turaka na sjever. Između 1459. i 1461. udareni su temelji gradu na ušću Jošanice i Raške, koji je nazvan Jeni Bazar, odnosno Novi Pazar. Njegov osnivač bio je turski vojskovođa Isabek Isaković. Preko njega su prolazili važni putevi koji su povezivali Dubrovnik, Bosnu i južno primorje sa Solunom i Carigradom. Od samog nastanka grad je imao fizionomiju orijentalnog naselja, a zbog svoje veličine i značaja nazvan je Šeherom, što je bio epitet koji je nosilo malo gradova na Balkanu. U sredini se nalazila čaršija sa dućanima zanatlija i trgovaca. Po Evliji Čelebiji bilo ih je 1100. Oko čaršije bile su mnogobrojne mahale u kojima se stanovalo, a u svakoj mahali postojala i džamija. Najveći broj mahala u gradu dobio je ime po graditeljima i obnoviteljima džamija. Tako se pominju Mujezin Hodžina mahala, Iskender mahala i druge. Po Novom Pazaru ovaj kraj je nazvan Novopazarski Sandžak, administrativno-teritorijalna jedinica koja je 1877. godine pripadala Bosanskom pašaluku i od Berlinskog kongresa 1878. igra važnu ulogu u političkoj istoriji Balkana. Novi Pazar je stradao u velikoj mjeri tokom ratnih neprilika 1737. i 1809. godine. I pored svega, ovaj grad je imao značajnu političku i ekonomsku ulogu sve do posljednjih decenija 19. vijeka,
kada su izgrađeni novi moravsko-vardarski putevi, zbog čega su prestali da funkcionišu stari drumovi koji su povezivali Jadran sa istokom, putevi koji su za Novi Pazar značili život. Položaj opštine, istorijsko naslijeđe i ostali činioci uslovili su pravce razvoja opštine. Privredni razvoj opštine ima za cilj savlađivanje zaostalosti i stvaranje uslova za smanjenje nezaposlenosti. Sadašnji privredni potencijali govore o dominantnom učešću tekstilne i obućarske industrije. U društvenom sektoru najznačajnija preduzeća bila su Tekstilni kombinat Raška, Fabrika trikotaže Raška, Savremena konfekcija Raška, Fabrika obuće Ras, IGM Sloga, IRMG Ukras, Minel, Iskra metali, Iskra akumulatori, Pogon prve petoljetke, Pogon reznog alata, Pogon crvene zastave. Počev od 1990. godine dolazi do naglog razvoja privatnog preduzetništva. Osniva se veliki broj privatnih preduzeća, radnji, agencija, ordinacija i drugog. Danas u Novom Pazaru ima preko 800 privatnih preduzeća i oko 3000 samostalnih radnji. Oko 300 samostalnih radnji i preduzeća bavi se proizvodnjom odjevnih predmeta, ponajviše Teksasa, a 100 proizvodnjom obuće. Te tako Novi Pazar postaje najveći proizvođač džins odjeće u Srbiji i Crnoj Gori, a sve više zauzima značajno mjesto u proizvodnji kvalitetne obuće. Područje opštine Novi Pazar tradicionalno je orijentisano na poljoprivrednu proizvodnju, posebno na stočarstvo, iako prirodni uslovi omogućavaju razvoj voćarstva i ratarstva, 80% poljoprivrednih površina opštine u funkciji je stočarstva. Pušten je u rad agroindustrijski kompleks Silos i mlin sa pratećim sadržajima. Punosistemski pastremski ribnjak podignut na rijeci Raški jedan je od najvećih u Evropi i uglavnom je izvozno orijentisan. Preko 90% prometa u trgovini ostvaruje se u privatnom sektoru. Pored 700 privatnih trgovinskih radnji, u Novom Pazaru uspješno rade i privatne robne kuće Rekić i Samad Komerc. Novi Pazar je organizator Međunarodnog sajma odjeće, džinsa, kože i obuće. Na ovogodišnjem sajmu učešće je uzelo 45 proizvođača iz zemlje i inostranstva. U Novom Pazaru postoje značajni kapaciteti društvenih preduzeća kao što je ugostiteljsko preduzeće Lipa sa hotelima Vrbak, Raj i Sopoćani i većim brojem drugih ugostiteljskih objekata. Pored ovih objekata tu su i privatni hoteli Tadž, Kan, Atlas i preko 400 samostalnih ugostiteljskih radnji koje predstavljaju novopazarsku ugostiteljsku i turističku ponudu. Novopazarska i Rajčinovića banja pružaju uslove za razvoj banjskog i zdravstvenog turizma. U Novopazarskoj banji je centar za distrofiju kao jedinstvena ustanova ove vrste u Republici. Zimski turizam ima najbolju perspektivu na Goliji. U gradu postoji niz značajnih objekata za fizičku kulturu, sportsko-rekreativni centar, bazen olimpijskih razmjera i hala sportova.